حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Nije znanje da uzmeš riječi od ovoga ili ovoga, a da ostaviš se riječi Allahovog poslanika. Nije to znanje, to je ludost. Da Allah jedno govori, Allahov poslanik jedno govori, a neko tamo drugi govori, potpuno drugačije, suprotno ti da prihvatiš te riječi da ostaviš. Allah je objavio Kur'an, poslao Allahovog poslanika, svoga poslanika Muhammeda alejhiselam, da nam pojasne s čime je to Allah zadovoljan, što to Allah traži od nas. Zato ćemo naći sve jednog velikog imama, Ebu Hanifu, Malika, imama Šafiju, imama Ahmeda, da su svi oni govorili naše riječi, uporedite sa Kur'anom i sa hadisom. Ukoliko se slažu, onda uzmite te riječi. Kale Ebu Hanifet al imamu, la yanbaghi limen lahu l'islamu, ahdun bi aqvali hatta tu'rada ala l'hadithi wal kitabil murtada. Kaže imam Ebu Hanife, ne priliči ni jednom muslimanu da prihvati moje riječi, da uzme moje riječi zdravo za gotovo, sve dok moje riječi ne uporedi sa Kur'anom i sa hadisom s kojima je Allah zadovoljan, jedino. ومالك امام دار الهجره قال وقد اشار نحو الهجره كل كلام منه ذو القبول ومنه مردود سوى الرسول. امام مالك jedne prilike sjedeći sa svojim učenicima u mesdžidu Allahov poslanika alejselam, jer imam Malik bio u Medini, imam Medini, pokazao je prema kaburu Allahov poslanika alejselam i kaže, od svakog čovjeka se uzima i odbacuje izuzev od stanovnika ovog kabura, od njega se sve uzima. Od svakog drugog, nakon njega, kogod dođe, makako bio učen, od njega se uzima i odbacuje. Uzima se ono što se slaže sa Kur'anom i sa hadisom, a odbacuje se ono što se ne slaže. U Šafi'iju kale, irra ejtumu, kavli muhalifan lima ravajtumu, minal hadithi fadribul džidare bi kavli al muhalifan ahbar. Pa kaže imam Šafija učenjacima hadisa. Imam Šafija je bio također u hadisu učen, ali više u fikhu. Pa kaže onima koji su bili učeni, neki spominju da je to rekao imam Ahmed, imam Ahmed je bio njegov učenik, pa kaže, ako vidite da se moje riječi razilaze sa onim što vi zapišete od hadisa, što prenesete od hadisa Allahovog poslanika alejhi selam, uporedite moje riječi sa hadisom koji ste zapisali i vidite da se moje riječi razilaze sa tim hadisima, moje riječi odzid. Moje riječi odzid, a prihvatite se onoga što ste zapisali. Wow. Ahmed قال لهم لا تكتبوا ما قلت بل اصل ذلك اطلبوا. Ahmed je govorio svojim učenicima, nemojte uzimati od mene zdravo za gotovo, već se vratite i uzmite odakle sam ja uzeo. Vratite se i uzmite odakle sam jeli i ja uzeo. Stoga dakle na nama je da koliko smo u mogućnosti nastojimo jeli slijediti Kur'an i Sunnet.